Ministarstvo poljoprivrede objavilo pravilnik za podsticaje za investicije u nove mašine i opremu u stočarstvu. Korisnik može da ostvari pravo na iznos do 800.000 dinara. Stočarska proizvodnja u Srbiji imaće značajnu financijsku podršku iz budžeta i u 2022. godini. Ministar poljoprivrede najavio raspisivanje konkursa za farme za desetak dana, kao i nove mere polovinom januara. Da bi proizvodnja u govedarstvu bila isplativa, životinje zdrave i produktivne, prema savetima stručnjaka, i objekti za čuvanje stoke treba da ispunjavaju određene higijenske uslove. Ovo su samo neki od naslova koje smo pripremili za danas. Ostanite sa nama jer vas u nastavku očekuju podjednako interesantne teme i važne aktuelnosti iz sveta agrara. Ministarstvo poljoprivrede objavilo pravilnik za podsticaje za investicije u nove mašine i opremu u stočarstvu. Pravo na podsticaje imaju upisani u registar poljoprivrednih gazdinstava u aktivnom statusu. Najviši iznos podsticaja koje korisnik može da ostvari u kalendarskoj godini je 800.000 dinara. Podsticaji će se davati za mašine i opremu za pripremu, distribuciju i skladištenje koncentrovane i kabaste stočne hrane, za manipulaciju i distribuciju čvrstog, polutečnog i tečnog stajnjaka kojima se štiti dobrobit životinja, za vaganje, usmeravanje i obuzdavanje životinja, za proizvodnju konzumnih kokošijih jaja, za pčelarstvo, za mužu, za držanje, odgoj i tov živine. Podsticaji se daju za investicije koje su u potpunosti realizovane u periodu od 1. januara godine u kojoj se podnosi zahtev, a najkasnije do dana podnošenja zahtjeva za ostvarivanje prava na povraćaj. Najviši ukupni iznos podsticaja koji korisnik može da ostvari u jednoj kalendarskoj godini je 800.000 dinara. Vrednost investicija za koje se podnosi zahtjev za ostvarivanje prava na podsticaje treba da je jednaka ili veća od 80.000 dinara, a u pčelarstvu jednaka ili veća od 50.000 dinara. Iznos pojedinačnog računa treba da bude jednak ili veći od 25.000 dinara, a u pčelarstvu 20.000 dinara. Da će stočarska proizvodnja u Srbiji imati značajnu financijsku podršku i u 2022. godini, najavio ministar poljoprivrede prilikom posete poljoprivrednom gazdinstvu u Bačkom Novom Selu. Branislav Nedimović je rekao da će konkurs za farme biti raspisan za desetak dana, a da će nove mere biti predstavljene polovinom januara. Više para u narednoj godini predviđeno za stočare i u pokrajinskom budžetu. Što se tiče farmi, konkurs će biti za desetak dana iz takozvanog sistema 50-40-10, gde 50% daje država, 40% je kredit i 10% sopstveno učešće, za nabavku traktora, mehanizacije, novih grla. Iz agrarnog budžeta Srbije 70% sredstava ode na stočarstvo, a tako će biti i u 2022. godini uz neke nove mere koje ćemo prezentovati polovinom januara, kazao je Nedimovića, prenosi RTV. U narednoj godini u pokrajinskom budžetu sredstva za pomoć stočarskoj proizvodnji bit će veća za 20 miliona dinara. Ukupno 110 miliona dinara će biti namenjeno za stočarstvo, kazao je pokrajinski sekretar za poljoprivredu Čedomir Božić. I opština Bač finansira poljoprivrednu proizvodnju. Ove godine izdvojeno je 11,7 miliona dinara nepovratnih sredstava. Pomoć je dobilo 148 poljoprivrednika za višegodišnje zasade, ratarsku proizvodnju, pčelarstvo i za stočarsku proizvodnju, kazao je pomoćnik predsjednika opštine Bač Nikola Vuletić. Da bi proizvodnja u govedarstvu bila isplativa, neophodno je ovoj grani stočarstva pristupiti krajnje ozbiljno. Prema savetima stručnjaka, kako bi životinje bile zdrave i produktivne, potrebno je da i objekti za čuvanje stoke ispunjavaju određene higijenske uslove. Na veliki značaj zoohigijenskih mera ukazao je Predrag Janković iz Poljoprivredne savjetodavne i stručne službe u Nišu. Pre svega imamo znači u štali redovno izbacivanje stajnjaka kao što ste se da u govedarstvu kao što ste sad videli. Da. Znači da je to lepo čišćeno, znači da je prostirka dovoljno stavljena, da nemamo problemi sa papcima ovde, zato što imamo dovoljno prostirku, sad nemamo isto problem sa vlažnošću vazduha, zato isto što stavljamo dovoljno prostirke, znači to se redovno hrani.
Pored redovnog čišćenja i provetravanja, jako je važno održavati adekvatnu temperaturu vazduha kako ne bi dolazilo do izazivanja stresa kod životinja, ističe dalje Janković. Temperatura u štali koja je adekvatna, koja bi trebala se kreće, znači nekih u mlečnom govedarstvu od 12 do 20 stepeni, ali je do 25 je znači dobra temperatura. Ako idemo preko 25 stepeni u štali je problem. Zašto je problem? Jer kad je velika vlažnost vazduha koja treba se kreće od do 75% i veća temperatura koja će da preko 28 stepeni i mi imamo tu dolazi do stresa životinja, znači od toplote, to toplotni stres. I tada trebamo pojačati čistu vodu ili izbaciti kravu iz štale. Kada je u pitanju ishrana krava, on navodi da je neophodno balansirati obroke. To u praksi znači da je potrebno kombinovati seno i koncentrat u količini usklađenoj sa određenim kategorijama goveda. Zdrave ishrane i balansirane ishrane nema ni mleka, ni boljeg potomstva. Genetika, znači to pre svega zoohigijenske ishrane. Još jedna bitna stavka je i dobro osvjetljenje, što je često u našim štalama problem, jer su stare te je potrebno izvršiti njihovo renoviranje, zaključuje ovaj stručnjak. Od 1. januara 2022. godine svi poljoprivrednici koji koriste pesticide morat će da prođu obaveznu obuku, dok će sertifikat biti uslov da profesionalni korisnici u doglednom vremenu, kada veći broj lica bude obučen, kupuju sredstva za zaštitu bilja u poljoprivrednim apotekama. Izmene zakona o sredstvima za zaštitu bilja donete su 2019. godine, s tim što odredbe koje se odnose na obuku poljoprivrednih korisnika, kao i odredbe koje se odnose na obaveznu proveru tehničke ispravnosti i funkcionalnosti uređaja za primjenu sredstava za zaštitu bilja, počinju sa primjenom od 1. januara 2022. godine, navode iz Uprave za bilje Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Kako piše biznis.rs, u resornom ministarstvu objašnjavaju da u skladu sa odredbama zakona sva lica koja koriste sredstva za zaštitu bilja u okviru svojih profesionalnih aktivnosti i lica koja svoje poljoprivredne proizvode stavljaju na tržište smatraju se profesionalnim korisnicima i dužni su da primjenu sredstava za zaštitu bilja i sve aktivnosti u vezi sa primjenom, kao što su rukovanje, skladištenje, transport i odlaganje, sprovode pod uslovima i na način kojim se ne ugrožava život i zdravlje ljudi i životinja i životna sredina. U tom smislu će biti organizovane obuke za sva ova lica koja će dobiti sertifikat profesionalnog korisnika. Kroz obuke korisnici pesticida će dobiti saznanje o samim pesticidima, mehanizmima njihovog delovanja, fizičkim i hemijskim svojstvima, pravilnom načinu rukovanja, primjene, skladištenja, transporta i odlaganja. U nastavku slede i ove teme. Poljoprivredna zadruga Vlasina Frut, koja je dobila maksimalnih 7,5 miliona dinara od Ministarstva za brigu o selu, planira nabavku opreme za prijem i zamrzavanje voća. Proizvođači suvenira, pčelari i vinari iz Negotinske krajine će do kraja godine na radionicama steći nova znanja i spremnije dočekati narednu turističku sezonu. Godina za nama donela je brojne izazove u voćarstvu, naročito kada su u pitanju bolesti i štetočine. Prema savjetima stručnjaka, kako bi se u sljedeće ušlo sa zdravim i otpornim biljkama, treba izvršiti odgovarajuće tretmane zaštite pravovremeno i pravilno. Ova godina bila je veoma specifična kada su u pitanju uslovi za nastanak biljnih bolesti, ističe Milena Marčić iz prognozno-izveštajne službe zaštite bilja. Hladno i kišovito proleće odgovaralo je prouzrokovačima biljnih bolesti, dok je u letnjem periodu postojalo intenzivno prisustvo štetočina. Ona dalje navodi da je kruškina buva jedna od najznačajnijih štetočina u našoj zemlji. Ona razvija veliki broj generacija, sa prolećem započinje proces polaganja jaja. Ono što smo primetili da se dešava jeste da zbog ovih blagih zima koje sve češće imamo, taj proces kreće već početkom januara meseca, neretko već u prvoj dekadi januara mi imamo
prisustvo prvih položenih jaja od tog prezimljujućih odraslih jedinki, tako da dosta rano kreće zaštita kruškine buve, na to možda nisu navikli naši proizvođači, pa malo i okasne sa prvim tretmanom, ali mi smo tu da ih upozorimo i da ih informišemo, tako da ćemo tu informaciju blagovremeno i plasirati. Što se tiče jesenjih tretmana bakarnim preparatima, on je naročito koristan u smanjenju infektivnog potencijala različitih prouzrokovača oboljenja. Marčićeva podsjeća da u sprovođenju ovog tretmana treba koristiti veću količinu vode, kako bi depozit preparata dospeo u sva ona mesta gde prezimljavaju prouzrokovači biljnih bolesti. Kao značajnu meru zaštite ističe i krečenje stabala. Krečenje je nešto što ima uticaja da smanji to kolebanje temperatura i da se spriječi pucanje kore. Ono i odlaže kretanje vegetacije na proleće, pa eventualno mogu da se izbegnu te štetni uticaji prolećnih mrazeva. Tako da je to svakako na svim površinama gde je moguće tu meru primeniti, mi prosto preporučujemo zašto da ne, svakako je korisna. Ona dalje napominje da tokom zime proizvođači treba da obrate pažnju i na osušene biljne delove koji su zaraženi. Pri odstranjivanju treba malo više zahvatiti zdravo tkivo, jer se često neki prouzrokovači bolesti nalaze u tom sudovnom tkivu, te se ne vidi njihovo prisustvo. Tu bih pre svega spomenula prouzrokovača bakteriozne plamenjače jabučastog voća. Izuzetno destruktivno oboljenje, pravi velike probleme, uočeni su simptomi u mnogim zasadima ove godine, tako da obavezno se moraju takvi oboleli biljni delovi odstraniti, ali pritom da se proizvođači pridržavaju svih onih sanitarnih mera, da se poštuje dezinfekcija, da se svaki put makaze umoče u neko dezinfekciono sredstvo. Kada su u pitanju mumificirani plodovi koji su ostali na granama, zapravo su inficirani različitim prouzrokovačima truleži, ona predlaže da se gde god je to moguće na manjim površinama izvrši uklanjanje kako tih plodova, tako i opalog lišća. Na taj način uklanja se infektivni materijal i sa slabijim potencijalom ulazi u sljedeću sezonu, pa je samim tim lakše sprovoditi zaštitu. Već uveliko traje jesenja sadnja voća i kupci na tržištu imaju u ponudi veliki broj sorti u širokom cenovnom rasponu. Bez obzira na broj kupljenih sadnica, najvažnije je izabrati kvalitetan sadni materijal, koji će kasnije obezbediti visok kvalitet plodova uz odgovarajući prinos. Sadnja voća traje do kraja oktobra pa sve do polovine marta, osim kada su temperature ispod nule. Međutim, svakako ne treba čekati proleće da bi biljke imale dovoljno vremena da se ukorene i sakupe veće količine vlage oko korenovog sistema, piše Agroklub. Prilikom kupovine sadnica pre svega kvalitet treba da bude presudan. Greške koje se naprave kupovinom loših se kasnije teško mogu ispraviti, a donose gubitke. Na tržištu se kvalitetna sadnica prepoznaje po tome što ima dobro razvijen korenov sistem i nadzemni deo sa pupoljcima visokog stepena diferenciranosti. Također trebalo bi voditi računa da dugo ne stoji izložena van trapa, jer se tako isušuje. Rasadničar Ivica Njaradi iz Ruskog Krstura preporučuje da se sadnice kupuju direktno u rasadniku ili kod sigurnih i pouzdanih pijačara. Upozorava da su različite prevare na koje kupci mogu nailaziti od inficiranih sadnica do neispravnih sorti. Cijene sadnica nisu povećane u posljednjih nekoliko godina uprkos poskupljenju troškova proizvodnje. Sorte koje su najtraženije od kajsija su NS4 i NS6, jabuka zlatni, crveni delišes, kruška, viljamovka, šljiva, čačanska rodna, trešnja, regina i dunja triumf. Ministarstvo za brigu o selu Vlasotinačkoj zadruzi Vlasina Frut odobrilo maksimalnih 7,5 miliona dinara. Opština Vlasotince se obavezala da će zadruzi pomoći tako što će učestvovati u poboljšavanju prilaznog puta do samog objekta zadruge. Raduje me činjenica da se poljoprivrednici udružuju u zadruge, što je i najbolji put da se ostvare bolji rezultati u svim segmentima poljoprivredne proizvodnje. Naša lokalna samouprava zdušno će pomagati sva ovakva pozitivna dešavanja u našoj sredini koja se tiču ljudi koji se bave nekom vrstom poljoprivredne proizvodnje, rekao je za portal Jug Press Bratislav Petrović, predsjednik Vlasotinačke opštine. Poljoprivredna zadruga Vlasina Fruit iz Vlasotinca, osnovana prošle godine, ostvarila je dobar promet zamrznutog voća.
To je plod ozbiljnog i predanog svakodnevnog rada što nam je na kraju dalo poslovnu neto dobit i to u uslovima poslovanja u iznajmljenoj hladnjači u opštini Aleksandrovac i sa uvećanim troškovima transporta, rekao je direktor Milan Jovanović. U planu je investicija u razvoj sopstvenog prerađivačko-skladišnog kapaciteta. Cilj projekta je nabavka opreme za prijem i zamrzavanje voća. Nabavkom ove opreme zadruga će ostvariti značajne uštede na smanjenju transporta na relaciji između Vlasotinca i hladnjače u Aleksandrovcu. Proizvođači suvenira, pčelari i vinari iz Negotinske krajine će do kraja godine na radionicama steći nova znanja i spremnije dočekati narednu turističku sezonu. Edukacija treba da doprinese unapređivanju kvaliteta, interesantnijoj ponudi i drugačijim sadržajima, koji će potencijalnim turistima pružiti mogućnost novog doživljaja. Tradicionalni sajam meda i vina, koji u Negotin godinama dovodi vinare i medare iz čitave Srbije, kao i zemalja okruženja, pandemija je nakratko zaustavila. Umjesto sajma, turistička organizacija opštine Negotin ove godine organizuje seriju radionica namenjenih učesnicima ove manifestacije, proizvođačima suvenira, meda i pčelinih proizvoda i vinarima. Odvijaju se u okviru projekta Oni vide med i vino, baziranom na razvijanju svih dodatnih sadržaja koji prate organizaciju sajma. Rešili smo da u zimskim mesecima, kada ima manje posla, održimo par predavanja kako bi poboljšali njihov i naš rad, odnosno kako bi imali bolju turističku ponudu iduće i narednih godina. Osim edukacije za proizvodnju suvenira u oblasti pčelinih proizvoda i njihovo stavljanje u funkciju turizma, u planu nam je da do kraja godine organizujemo i ocenjivanje vina i još par radionica, kaže za danas direktor turističke organizacije Negotin Dušan Petrović. Proizvođačima suvenira na radionicama sugerisano je da njihovi proizvodi budu okrenuti turističkim potencijalima Negotina i da sadrže motive vezane za legendarne ličnosti ovog kraja. Naredni minuti donosi izveštaj o vremenu koje nas očekuje. Nakon hladnog i mestimično maglovitog jutra, danas je širom Srbije pretežno oblačno i suvo, uz slab i umeren severni i severozapadni vetar. Najniže temperature zabeležene su u rasponu od minus 5 do 0, u Timočkoj krajini 2 stepena, a najviša dnevna kreće se od minus 1 do 4 stepena, u Timočkoj krajini 7 stepeni. Iznad naših krajeva vazdušni pritisak nastavlja da raste, pa će ujutru ponegde biti mraza i magle. Do kraja ove radne sedmice bit će pretežno oblačno, u nižim predelima mestimično slaba kiša i sneg, a u brdsko-planinskim snežne padavine. Maksimalna dnevna temperatura u četvrtak do 4 stepena, u petak do 7 stepeni Celzijusa. Nepovoljne biometeorološke prilike za većinu hronično obolelih. Oprez se savjetuje srčanim i cerebrovaskularnim bolesnicima kao i astmatičarima u jutarnjim satima. Očekivane su meteoropatske reakcije u vidu reumatskih bolova i smanjenja radne sposobnosti. Kod pripremljenih tema i informacija za ovo izdanje emisije. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju.